još jedno izdanje emisije Autoshop Magazine i još jedna ekskluzivna priča. Naime, naša novinarska ekipa stigla je u Amsterdam po pozivu Volkswagena koji odlučio upoznati nas sa novim korakom prema novoj generaciji legendarnog Bullija koji je nadograđen. Ovo što vidite iza mene je Volkswagen T61. Dakle, jedan korak prema novoj generaciji koja bi se trebala pojaviti 2021. odnosno 2022. godine. O detaljima vozila koja se nalazi iza mene, ali i onih drugih koji su u ponudi, govorit ćemo malo kasnije, jer smo na početku odlučili otkriti šta to znači Zona 30. Dobrodošli u Autoshop magazin. Najveća koncentracija pješaka je u naseljenim mjestima, gdje je sa razlogom brzina kretanja vozila ograničena na 50 km na sat. Međutim, u posljednje vrijeme se na određenim dionicama brzina kretanja ograničava i na mnogo niže, a takve dionice nazvane su Zona 30. Zone 30 se postavljaju u urbanim sredinama, neposredno kod škola, igrališta, sportskih rekreacionih centara, na mjestima gdje bi moglo doći do nekih, ajde kažem, ozbiljnih saobraćajnih nezgoda. Predstavlja dio puta, ulice ili naselja u kojem se brzina kretanja motornih vozila odvija do 30 km na sat. Zona 30 je predstavljena adekvatno saobraćajnim znakovima na samom početku i na samom izlazu iz zone 30. Često se u vozačkim krugovima pokreće pitanje zašto baš 30 km na sat, jer ta brzina kretanja znatno usporava odvijanje saobraćaja, po mišljenju mnogih stvara gužve i predstavlja svojevrsno opterećenje za vozila povećavajući potrošnju goriva. Do 30 km na sat se ne može napraviti neka ozbiljna saobraćajna nezgoda ili da budu neke teže tjelesne povrede. Kroz analize i vještačenja se moglo pokazati da 30 km na sat daje dovoljno vremena i prostora vozaču da reaguje na prepreku, odnosno na neki incident. Takav incident je, na primjer, pretrčavanje djece preko ulice ili istrčavanje na ulicu za loptom. Na listi incidenata su i neočekivano uključivanje bicikliste na saobraćajnicu ili isparkiravanje vozila sa parking mjesta i sl. Upravo u takvim situacijama, kretanje brzinom 30 km na sat spašava živote i suprotno je tvrdnjama pojedinih vozača. Sa druge strane, istraživanja su pokazala da i kretanje vozila u zoni 30 konstantno, da se gužve ipak ne stvaraju. Vožnjom u ispravnom stepenu prenosa rasterećuje se motor kod automobila, što uzrokuje i smanjenje potrošnje, a samim tim i emisije štetnih gasova. Još jedna prednost zone 30 u urbanim zonama je i smanjenje buke. Međutim, ipak postoje nesavjesni vozači koji ne prepoznaju sve benefite zone 30 i da bi se na takve zone ukazalo, saobraćajni inženjeri su povukli dodatni potez. U zonama 30 se mogu naći prepreke koje služe za usporenje saobraćaja, takozvani ležeći policajci. Nalaze se vibracione trake koje upozoravaju vozača da dolaze u zonu 30. Također, savremeni dio u Europi što se koristi, na tim zonama se preslači jedan poseban sloj asfalta koji povećava prijajanje prilikom kočenja vozila i samim tim povećava još sigurnost učesnika u saobraćaju. Na kraju da zaključimo, sve ovo se radi iz jednog prostog, ali velikog razloga, da se zaštite učesnici u saobraćaju, prvenstveno pješaci. I u slučaju da dođe do saobraćajne nesreće pri brzini od 30 km na sat, pješak ima čak 90% šanse da preživi i da prođe sa blažim tjelesnim povredama. Zbog toga, vozači, poštujte zonu, bez obzira koliko vam se ona nelogično učinila.